Tečni hlorofil je specijalna tečna mešavina hlorofila koja se dobija iz deteline lucerke. I hlorofil je zeleni biljni pigment koji učestvuje u fotosintezi i bitan je za stvaranje atmosferskog kiseonika, ali isto tako hlorofil može da bude i dobar dodatak ishrani. U našem tečnom hlorofilu imamo hlorofilin, odnosno natrijum bakarnu so hlorofila, koja omogućuje da ovaj oblik hlorofila bude rastvorljiv u vodi i da naš organizam može dobro i kvalitetno da ga iskoristi. Hlorofil ima takođe vrlo širok spektar indikacija i on pomaže u izgradnji i povećavanju broja crvenih krvnih zrnaca i poboljšava anemična stanja. Izuzetno je dobar detoksikator, odnosno neutrališe toksine koji ulaze u naš organizam. Ima i ispoljava jako snažno antikancerogeno delovanje jer se ponaša kao presretač molekula, odnosno, da kažem, hvata kancerogene materije u našem organizmu i sprečava da one ispolje svoje štetno delovanje. Tečni hlorofil je jako dobar unutrašnji dezodorans organizma i preporučuje se kod neprijatnih telesnih mirisa, posebno kod ljudi koji imaju kod fetoreksore, znači kod neprijatnog zadaha iz usta. Ispoljava jako dobro protivupalno i antiseptičko delovanje. Dakle, deluje u borbi protiv bakterija, gljivica i virusa. I izuzetno dobro poboljšava zarastanje rana i zato se naročito preporučuje kada su u pitanju grizlice, odnosno ulkusi na želucu, na dvanestopalačnom crevu, kod Kronove bolesti, kod ulceroznog kolitisa. Vrlo dobro i blagotvorno deluje na jetru, detoksikuje jetru i preporučuje se kod različitih oboljenja jetre, posebno kod masne degeneracije jetre, kod hepatitisa. A kada u pitanju antikancerogeno delovanje tečnog hlorofila, hlorofil je jedina supstanca koja neutrališe aflatoksin. To je jedan toksin iz plesni za koji je dokazano da izaziva karcinom jetre. Hlorofil može da se koristi na više načina. Može da se koristi kao jedan sistemski dodatak ishrani, znači da se pije. Postoji dva načina za uzimanje hlorofila. Ja volim da preporučim hlorofil, jedan čep hlorofila u litar ili litar i po kvalitetne flaširane i negazirane vode, najbolje vode iz akvariona. I onda da se taj hlorofil, da se taj rastor postepeno unosi u toku dana. Može da se koristi tako što se stavi jedna kafena kašičica hlorofila u čašu vode, pa da se uzima jednom, 2 ili 3 puta dnevno. A hlorofil može da se koristi i lokalno za ispiranje usta i grla. Kada su u pitanju upale krajnika, rane u ustima, afte, jer, kao što sam rekla, on smanjuje zapaljenje, smanjuje bol i sprečava pojavu infekcija. Hlorofil može da se koristi i lokalno na koži, kada su u pitanju rane na koži, kada su u pitanju, recimo, venski ulkus i neke blaže opekotine, zato što poboljšava zaceljivanje rana i takođe sprečava infekciju. Imam jako lepo iskustvo sa tečnim hlorofilom. Ovo je jedan primer u radu sa Darfield mikroskopom. Kroz Darfield mikroskop možemo da vidimo kakva je situacija sa oksidativnim stresom u našem organizmu. Ovo se radi o jednom hemijskom stresu, odnosno o jednoj hroničnoj intoksikaciji pesticidima. I oksidativni stres vidimo na crvenim krvnim zrncima koja nisu pravilnog i okruglog oblika, nego budu deformisana. I ovo su bili jedni bizarni oblici eritrocita potpuno deformisani. Ova gospođa je imala puno zdravstvenih tegoba
Preporučen je tečni hlorofil, tečni kiseonik i digestivni enzimi i ovo je njena slika krvi, odnosno jedna očišćena, detoksikovana krv, reparirani eritrociti koji sada imaju jedan fiziološki oblik, tako da prosto ne samo uticaj tečnog hlorofila, nego i svih drugih naših preparata možemo da vidimo, odnosno da potvrdimo kroz rad na Darkfield mikroskopu i kontrolu žive kapi krvi.